2024. godina je godina, već vidimo, ogromnih izazova i turbulencija na međunarodnom planu, borbe za izgradnju jednog drugačijeg poretka iz mnogo centara globalne moći i uticaja, borbu za očuvanje postojećih pozicija i jačanje pozicija iz nekih drugih centara političkog uticaja i moći. I u takvoj situaciji za Srbiju je od izuzetnog značaja da pre svega ima jasnu sliku o dešavanjima u svetu, kako bi najviše državno rukovodstvo i naše institucije mogle da pravilno planiraju svoje poteze, i to u različitim oblastima, od ekonomije i privrede, gde smo videli da je Srbija uspela da i u energetskoj sferi i u različitim drugim vitalno značajnim oblastima, od stabilnosti snabdevanja do stabilnosti valute, do nastavka priliva stranih investicija i u izuzetno teškim uslovima gotovo neposrednog ratnog okruženja. Dakle, Srbija uspela da nastavi sa jednom konzistentnom politikom.